Ovo su najstariji mostovi i pod zaštitom su države kao spomenici kulture. Oba mosta počela su da se grade u isto vreme, 1921. godine, a završeni su u novembru 1923. Projektant je bio gospodin Vasa Novičić, inženjer Ministarstva građevine, koji je vršio i nadzor na radovima. Radove je izvodila firma Cais i Maisel inženjeri iz Beograda. To su inženjerski objekti sa naglaženom plastikom u naturbetonu. Mostovi su lučni sa glavnim nosačima oblika parabole, što daje eleganciju i čini most atraktivnim. Mostovi otvora 30 metara bili su za ono vreme hrabri graditeljski podvizi. Statički sistem mosta je luk sa zategom, širina kolova za 6,2 metra, dve pešačke staze su po 1 metar, a ukupna širina od spoljne do spoljne ivice je 11,65 metara. Prilikom gradnje mosta vođeno je računa i o estetici, tako da ima biljne ukrase na lukovima koji su izliveni u malteru u vidu hrastavog lista sa žirom. Gornji most kod Cata saniran je kompletno 1991. godine, a saniran je i donji most. Od 2007. godine gornji most je pešački, ponovo uređen, a pored njega je izgrađen novi most, dvosmerni, za saobraćaj vozila. Pored donjeg mosta izgrađen je pre par godina novi most, što je u mnogome rešilo saobraćajne probleme za brojne stanovnike naselja Pivara, Lepenica, Bresnica, Beloševac i za one koji starim putem dolaze u Kragujevac iz Jagodine. Tu je i stari železnički most preko Lepenice. Pored železničkog mosta nalazi se betonski pešački most iz 1927. godine. On je izgrađen kada je dotrajao drveni pešački most koji je bio veza između Miloševog dvora na levoj obali Lepenice i stare Miloševe crkve na desnoj obali. Zbog skladnih linija most, čiji se projektant ne zna, deluje vrlo elegantno. Betonska ograda sa spoljne i unutrašnje strane je ukrašena geometrijskim formama, a ovaj most je također proglašen za spomenik kulture.